Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prema poslednjim podacima, koronavirus u Srbiji registrovan je kod još 344 osobe, od posledice zaraze preminulo je još 13 ljudi. U poslednja 24 sata testirano je 8659 ljudi, a ukupno od početka epidemije borbu sa COVID-om izgubilo je 418. Na respiratorima je trenutno 170 osoba. Epidemiološka situacija sa koronavirusom u Vojvodini se ne smiruje, a Sremska Mitrovica postala je novo žarište, izjavio je danas pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković i dodao da je u Mitrovačkoj bolnici smešteno oko 80 obolelih od COVID-19. Nažalost, među preminulima je i jedna osoba iz Stare Pazove. Gojković je rekao da se na teritoriji Vojvodine u poslednjih 5 do 7 dana beleži između 110 i 120 novih slučajeva koronavirusa. Povodom aktualne epidemiološke situacije u Sremskoj Mitrovici održana je konferencija za medije u gradskoj kući na kojoj su izneti obrađeni podaci o broju obolelih na teritoriji grada pa i čitavog Srema. Kao mera preventive, grad je proglasio vanrednu situaciju prvenstveno zbog blizine ostalih gradova i opština koje su ocenjene kao žarišta, a povećan je i broj testiranja na COVID-19 kao i javljanje pacijenata u COVID ambulantu koji imaju neke od simptoma. Konsultacije za formiranje vlade Srbije počele su sastankom predsednika Srbije Aleksandra Vučića sa predstavnicima izborne liste Albanske demokratske alternative Ujedinjena dolina i Vučić će se narednih dana sastati sa predstavnicima ostalih stranaka i lista koje su obezbedile mandate na izborima predstavnicima SVM-a, SPS-a, SPAS-a, Stranke pravda i pomirenja i SNS-a. Podsećamo da je petlja Stara Pazova zatvorena za saobraćaj do 17. jula s obzirom da su u toku radovi na održavanju kolovozne konstrukcije na deonici od naplatne stanice Stara Pazova do Inđije, čija je vrednost 470 miliona dinara. To znači da je onemogućeno uključenje na autoput iz pravca Stare Pazove za Novi Sad i isključenje sa autoputa za Staru Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Vozači se prethodno isključuju na petlji Novi Banovci i paralelnim putevima, dolaze do Nove ili Stare Pazove, kaže Dragan Pavković iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Iz pravca Novog Sada isključite se kod Inđije, mada je moguće isključenje kod Stare Pazove ako idete u mesto Staru Pazovu. Moguće je isključenje kod Nove Pazove ako idete u Novu Pazovu, ali nije moguće na to mesto preći nadvožnjak i ići prema Banovcima, dodaje Pavković. Pored toga, produženi su radovi na popravci oštećenog nadvožnjaka na deonici Nova Pazova-Novi Banovci u dužini od 800 metara, pa je tako zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Zbog toga je zatvoreno isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Završetak radova na obe deonice očekuje se krajem meseca. Opština Stara Pazova i Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova izdvojili su pola miliona dinara za nabavku građevinskog materijala za 8 romskih porodica na teritoriji opštine, namenjenog za rekonstrukciju stambenih objekata u kojima žive. Ovo je još jedna od aktivnosti u okviru lokalnog akcionog plana za unapređenje položaja Roma ove sremske opštine. Rešavanje stambenog pitanja romske populacije u Staropazovačkoj opštini bio je jedan od prioriteta lokalne samouprave u prethodnom periodu, a posebna pažnja posvećivana je obrazovanju Roma. U ovom delu Srema ima oko 1.500 pripadnika romske nacionalne manjine. U letnjim mesecima već je poznato da su smanjene zalihe krvi i da su povećane potrebe za najdragocenijom tečnošću. Staropazovački crveni krst prema svojim godišnjem planu rada nastavlja i ovog jula sa redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi 19. jula u Novoj Pazovi, a poslednjeg četvrtka u mesecu u Staroj. Iz ove organizacije trenutno apeluju na davaoce sa krvnom grupom A pozitivna, koja je potrebna radi lečenja osobe obolele od leukemije. Pošto je u pitanju specifično davanje krvi, neophodno je da potencijalni davaoci budu potpuno zdrave osobe, da imaju od 18 do 60 godina i da nisu prethodna 3 meseca davali krv. Za žene je uslov da nisu bile trudne ili rađale. Juče je nakon kraće bolesti u svojoj 61. godini preminuo Zoran Milić, novinar, osnivač, vlasnik i glavni urednik časopisa Pazovačko ogledalo. Odrastao je u Staroj Pazovi gde je završio osnovnu školu i gimnaziju, nakon koje je studirao na pravnom fakultetu u Novom Sadu. Ubrzo se zaposlio u Staropazovačkoj Dijani. U okviru ovog preduzeća sarađivao je u radničkim novinama. Kasnije piše za lokalni časopis Pazovačke novine, da bi 2006. godine pokrenuo lokalni mesečnik Pazovačko ogledalo, koji do danas ima 169 izdanja. Zoran
Milić je bio vredan novinar, stalno u pokretu, stalno na terenu, ali jednako uspešan u pisanju kolumni, komentara, osvrta i putopisa. Imao je visok stepen opšte kulture, a prijatelji znaju njegov istančan ukus za muziku, književnost, film i fotografiju. Otac je dve odrasle ćerke. Vreme i mesto sahrane bit će naknadno saopšteni. Sutra ujutru sveže, tokom dana pretežno sunčano i još toplije, vetar slab promenljivog smjera, najniža temperatura od 10 do 16, najviša dnevno od 27 do 31 stepen. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih, pa se svima savjetuje pridržavanje saveta lekara i uzimanje terapije. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu razdražljivosti i nestanice, a maksimalna koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!